U susret predstojećoj sednici Skupštine opštine Priboj, članovi opštinskog veća utvrdili predlog drugog rebalansa budžeta opštine Priboj za ovu godinu, koji će sada iznositi 1.726.430.000 dinara. Ukupno povećanje u odnosu na prethodnu odluku je 156.739.000 ili 9,1%. Najveće povećanje je za oblast zaštite životne sredine, gdje je opredeljeno 93.400.000 dinara. Ovo se uglavnom odnosi na komunalne delatnosti i odnosi se na sanaciju nesanitarne deponije Drugici, znači ukupno iznosu 60 miliona dinara koja je donacija Republike Srbije. Znači za kanalizaciju projekti je otprilike nekih 20 miliona dinara i ostalo nekih oko 13 miliona odnosi se na popravke kao i na sanaciju deponije uz učešće ove tri opštine, znači opštine Nova Varoš, Priboj i Prijepolje. Za organizaciju saobraćaja i izgradnju neophodne infrastrukture povećanje iznosi 20 miliona 500.000 dinara, u što je uključena i nabavka autobusa iz većinske donacije Republike. Za održavanje puteva planirano dodatnih 10 miliona i 2 miliona za besplatan prevoz putnika kao projektovan iznos do kraja godine. Kod opštinske uprave vršena je preraspodela sredstava i ukupno povećanje iznosi 8,5 miliona dinara. Povećanje kod osnovnog obrazovanja odnosi se na rekonstrukciju fasade zgrade osnovne škole Nikola Tesla u Pribojskoj banji, što je također projekat finansiran većinskim sredstvima Republike, dok povećanje za sport iznosi 6,1 milion dinara. Kod Centra za razvoj usluga socijalne zaštite evidentirano je smanjenje, a radi se o više planiranim sredstvima za zarade zaposlenih. Pribojski većnici utvrdili su i predlog odluke o opštinskoj upravi, u delu koji se odnosi na kabinet predsjednika opštine, što je samo usaglašavanje sa zakonom o lokalnoj samoupravi. Članovi opštinskog veća prihvatili su i pojedine izmene u predlogu odluke o taksi prevozu na području opštine Priboj nakon jučerašnje javne rasprave. Suština odluke ostala je ista, samo su neki pravni pojmovi ili izmenjeni ili razjašnjeni, a koji bliže određuju pojedine stavove ove odluke. Konačnu reč o prethodnim predlozima odluka, kao i o predlogu odluke o taksi prevozu na području opštine Priboj, da će odbornici lokalnog parlamenta na svom prvom narednom zasedanju, koje je zakazano za utorak 4. oktobar.